Robert F. Kennedy mlađi, nezavisni kandidat za predsjednika SAD, na društvenoj mreži X ponovo je citirao predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i napisao da će ukoliko bude izabran sprečiti sukob Evrope i Rusije. Voz je napustio stanicu i niko ne može da ga zaustavi. Srpski predsjednik Aleksandar Vučić o neminovnosti rata Evrope sa Rusijom, izaberite mene za predsjednika i ja ću ga zaustaviti, napisao je on na X-u. Ovo nije prvi put da se Kennedy mlađi poziva na reči predsjednika Srbije. Prethodno je na svom X nalogu objavio deo Vučićevog intervjua za švajcarski Weltwoche, odakle i potiče gore pomenuti citat: predsjednik Srbije strahuje od rata sa Rusijom zbog Ukrajine. Plaši se gubitka miliona života i želi da zna gde su odrasli u sobi. I ja također želim to da znam, naveo je Kennedy na X-u. Uz snimak Vučićevog razgovora za švajcarski list Weltwoche, Kennedy je u nastavku osudio jučerašnji napad ukrajinske vojske na Sevastopol, označivši ovaj akt kijevskog režima kao novu eskalaciju, još jedna bezobzirna eskalacija američkog proksija Ukrajine. Rusija smatra da je sad odgovorna za napad kasetnom municijom na civile na plaži, napisao je on na društvenoj mreži X i dodao: zaustavit ću ovaj rat.